Dame i gospodo, cijenjeni poštovatelji u svijetu jedinstvene klapske pisme, u dobro vas našli. Upravo ovim riječima moja današnja gošća započela je preko 100 klapskih koncerata, klapskih događanja, smotra, a ona je danas ovdje sa nama. Njeno ime je, vjerujem, već svi dobro znate, Vlatka Vučić-Marasović. Vlatka, dobar ti dan. Dobar dan, evo tebi, svim vašim gledateljima i na početku odmah moram kazati da mi je čast biti prva gošća u ovoj emisiji. Hvala ti, Vlatka. Ja ću objasniti gledateljima kako ćemo mi sigurno dotaknuti se toga i naše suradnje, da smo mi stari znanci, jer evo upravo moj prvi televizijski prilog bio je sa Vlatkom i bilo je to, ako se sjećaš, prije povratak sa tvog porodiljnog dopusta, meni totalno nepoznata tema, ali mi je dopalo me da je urednica htjela da ja idem na taj teren i ja sam odradio najbolje što sam znao. To je bilo moje vatreno televizijsko krštenje, pa evo upravo za prvu emisiju ja sam želio da ti budeš moja prva gošća u našim klapskim putima. A dakako, mi nećemo razgovarati o porodiljnom, nećemo razgovarati o djeci, nego o tvojoj ljubavi, o klapama. Vlatka, evo ja te pozivam da našim gledateljima ispričaš kako si ti prije dosta godina započela i radila jednu klapsku emisiju. Da, to je bilo uistinu prije puno godina. Tada sam bila zaposlena na Hrvatskom radiju, Radio Zadru, i zapravo ja o klapskoj pismi nisam znala ništa. Radila sam u informativnom programu, pratila sam dnevna događanja i po potrebi uljetala u emisije, jutarnji program, što se već ide na radiju. Postojala je tada emisija koja se zvala Klapo moja i koju je vodila kolegica Marijana Švorinić tada. Inače je pjevao u Klapi i dan danas. I s obzirom da ona bila honorarni djelatnik, našla je posao, otišla je s radija. I tadašnji i sadašnji glavni urednik na Radio Zadru, Toni Pajkin, moj šef, došao mi je i rekao: čuj, radit ćeš klapsku emisiju. Ja rekao: kako ću ja raditi klapsku emisiju, ja nemam blage veze o klapama, ne znam, mislim, kako ću ja to raditi. Ajde, radit ćeš, zavolit ćeš. I zapravo odmah mi je uvalio tu emisiju i prva klapa koju sam ja trebala ugostiti, jer im je tada izašao CD ili su imali nastup u Zadru, sad se točno ne sjećam, je klapa Fortunal iz Rijeke. Znači Ante Rados, naš Zadranin, do nedavni direktor turističke zajednice grada Zadra, on i njegov kolega Saša De Peder, njih dva došli kod mene u emisiju. Ja govorim, šta ću ja sad s njima, tako dosadni su mi bili, jel? I tako je krenuo taj razgovor malo o njihovoj klapi, o njihovom pjevanju i zapravo meni se to, moram reći, svidjelo na prvu. I počela sam raditi te klapske emisije uz pomoć kolege Zorana Gugića, koji je kao ton majstor i već tada veliki ljubitelj klapske pjesme sa velikim iskustvom radio na emisiji. I počeli smo lagano zajedno raditi. I malo po malo, mogu reći da sam se ja uvatila u tu klapsku mrižu koja me nije pustila do dan danas. I zapravo ta ljubav toliko dugo traje da obično znam reći da je to najbolje što ja znam raditi. Odraditi i odvoditi program, napisati scenarij za jedan klapski susret i uživati u toj klapskoj pismi. Možeš li nam reći kada se točno dogodila ta ljubav? Je li uopće znaš, je li se sjećaš tog trenutka kad si ti rekla: aha, evo, moj urednik je bio u pravu, ja sam stvarno zavoljela to? Pa mislim da se to vrlo brzo dogodilo nakon tih prvih nekoliko emisija. Zapravo ja sam oduvijek kao novinar volila terene. To je isto, treba uzeti tu činjenicu u obzir. A ja i Zoran Gugić smo osmislili, i Danijel Mandić, isto tako ton majstor, osmislili smo način na koji ćemo još bolje dočarati te klape našim slušateljima. Dakle, ta snimanja nisu bila samo u studiju, nego bi mi sjeli u naš kombi, u naša reportažna kola i onda bi otišli u određeno mjesto. Evo, sjećam se, primjerice Povljanu, kad je bila tamo klapa Povljana, i onda bi snimali klapu tamo. Snimali bi klapu u Konobi, tako da dočaramo onu pravu atmosferu. Ambijent, da. Tako je. I rodila se ta ljubav, jednostavno ona se svake godine nadograđuje sve više i više i više i više i to je preraslo u nešto što se mora raditi. I ja sad bez klapske pjesme, evo, teško da bi mogla, kažem, živim s tom klapskom pjesmom, živim s tim ljudima, to je ono
po čemu se razlikujemo od svih ostalih na ovome svijetu, nešto što je tipično evo samo za nas, nešto što nam je Bog evo dao na ovom prekrasnom prostoru, da imamo tu prekrasnu pjesmu. Kažem, naši preci, vjerujem, onda nisu imali druge nego pjevati kad su vidjeli gdje smo se smjestili, na koji način. Tako da kažem, ta ljubav traje i evo ono što moram istaknuti, kad sam počela raditi u Zadarskoj županiji, kako je to sasvim drugi posao nego na radiju, a nisam htjela izgubiti tu vezu sa klapama. Organizirala sam smotru klapa u Vukovaru. Evo, to zajedno radi, to već par godina i si ti tamo, pa sad znaš o čemu se radi. Ja sam sigurno i svakako ćemo se dotaknuti te teme, ali mi smo, spomenula si svog kolegu Zorana Gugića, mi smo snimili i njegovu priču, pa evo, dragi gledatelji, poslušajte što nam je on ispričao. U početku ona vidio sam da nije volila baš nešto klapsko pjevanje, međutim ja sam rekao ajdemo probati. Tako smo krenuli prvu emisiju i odjednom je ona počela, stvarno je zavolila tu klapsku pjesmu i tako je krenulo. Sa tim prvim emisijama klapa koji su dolazili u studiju, onda smo počeli ići po terenu. Jel? Normalno, onda je jedna od najzanimljivijih stvari je bila, osim tog susreta klapa, uvijek smo govorili što će biti iza toga za večeru. Jel? To nam je bilo nekako ono, kad je bilo u stvari najbolje druženje klapa koje su se opuštali uz ne znam, janjetinu, ribu ili bilo koje delicije. I onda su nastale prave pjesme, druženja, upoznavanja i tako smo krenuli. A evo, mi smo promijenili lokaciju, nalazimo se ovdje ispred predivne ove zgrade Zadarske županije. Tamo je inače Vlatka glasnogovornica, a osim što je i glasnogovornica, ona je predsjednica regije Dalmacija Hrvatske udruge za odnose s javnošću. Vlatka, onda kako ti to iskoristiš i u ove klapske svrhe? Pa jednostavno, kako sam uključena zapravo u dosta manifestacija. Evo, ja bi pored Hrvatske udruge za odnose s javnošću spomenula i aktivnosti u Hrvatskoj zajednici županija, jer sve naše hrvatske županije su članovi tog krovnog udruženja i često radimo za njih, posebno kad su neke manifestacije, i onda ja dovedem neku našu klapu. Tako je primjerice bilo kad smo imali promociju monografije Skriveni biseri hrvatskih županija, čiji sam isto tako jedan od autora, jer svi mi smo bili autori za svoju županiju. Ja sam dovela tadašnju klapu Sukošan, koja sada nažalost ne postoji. U tom trenutku je bila najbolja klapa na našem području. Njih sam dovela da pjevaju u Zagrebu u Novinarskom domu na promociji susreta klapa. Ali ja moram, evo, ja ću te podsjetiti i na veliki koncert koji ti organiziraš u povodom Dana Zadarske županije u Vukovaru. Ti si zapravo odlučila sve ponajbolje zadarske klape svaku godinu odvesti Vukovarcima za dan. Tako je. Smotra klapa Zadarske županije prvotno je bila zamišljena da se odvija na području Zadarske županije svake godine u drugom gradu ili drugom mjestu. Tako smo imali smotru u Zadru, imali smo u Pagu, imali smo u Bibinjama tu smotru. I kako sam inače često u Vukovaru, u sklopu akcije Vukovaru za dar, jednom prilikom dok sam boravila tamo, rodila se ta ideja da bi klape odvela u Vukovar. Prvotno je bilo zamišljeno da pjevamo u crkvi Svetog Filipa i Jakova, a onda mi je gvardijan pater Ivica sugerirao da budemo u Hrvatskom domu Vukovar, jer onda se mogu i svjetovne pjesme pjevati. Tako da smo, evo, prve godine kada smo otišli tamo, skupila sam 7 ili 8 klapa i pokazalo se zaista pun pogodak. Vukovarci su nas dočekali srca punog ljubavi za tu klapsku pjesmu. To je zapravo ono što oni nemaju prilike slušati. Bili su toliko oduševljeni i posebno na kraju kada mi jedna vukovarska majka rekla da smo joj ispunili srce i da će od toga živjeti u narednih pola godine, ja sam definitivno odlučila svake godine voditi klape. Nastojim da to svake godine budu druge klape. Tako da i uistinu jest tako sa ženskim klapama, jer ženskih klapa ima puno u našoj županiji. One su aktivne, one rade, vrijednije su, dok smo u deficitu s muškim klapama. Mušku klapu za naći to je stvarno lutrija. Ne rade redovito, ih ne možeš doći do njih, tako da se zapravo te muške klape ponavljaju, dok ženske klape još uvijek nisu sve bile u Vukovaru.
Evo ja se nadam da ćemo do godine isto tako u sklopu Dana Zadarske županije, znači odvesti naše klape u Vukovar i to je jedini događaj koji izlazi iz granica Zadarske županije. Kažem, Vukovarci toliko čekaju tu našu klapsku pjesmu da, evo, nadam se da će se to održati. I ono što je još važno, osim smotre klapa koju radimo, a na kojoj sudjeluješ i ti unazad par godina, pa znaš dobro o čemu pričam, otpjevamo svetu misu. Dakle, to je drugi dan u nedjelju na svetoj misi, sve klape, znači to je jedno 60-70 glasova, pjevaju cijelu misu. To je isto jedan poseban doživljaj, mislim kako Vukovarcima, jer poklopi se svake godine da imamo barem 1 do 2 krštenja, jer je to vrijeme iza Uskrsa, tako i našim klapama. Jer pjevati u Vukovaru, koji je bio razoren, koji je toliko propatio, koji je simbol stradanja u Domovinskom ratu, taj osjećaj zaista malo ko može zanemariti u sebi. Taj ponos i tu ljubav koju mi možemo prenijeti tim ljudima koji su toliko propatili. I u jednoj takvoj crkvi koja je isto tako prošla velika razaranja. Vlatka, dotakla si se ženskih klapa kojih je, eto, na svu sreću sve više. Kako ti vidiš to da žene uz posao, uz djecu, obiteljske obaveze, uz porodiljne dopuste, ipak su nekako organiziranije nego njihovi muški kolege? Pa sad, evo, ja ću biti subjektivna zato što sam žensko, pa bi rekla da smo mi žene organiziranije i da smo puno odgovornije. I zapravo kada si dobro posložiš stvari u životu, kada si organiziraš dan i ostaviš tih nekoliko sati za neke svoje gušte, da se samo pustiš, onda je to vrlo lako. Jer klapska pjesma zahtjeva odricanje, zahtjeva probe, minimalno 2 puta tjedno, što nije baš lako svaki puta. Ali kad ti to voliš i kad si rasporediš svoje vrijeme, kada sve ono što moraš napraviš tijekom dana, onda ti tih 2 sata probe predstavlja gušt i odmor za dušu. Tako da mislim da je to kod naših klapa. Ja ne pjevam u klapi pa ne mogu sada govoriti iz te pozicije kao klapski pjevač, ali pretpostavljam kao žensko, jer imam ja neke svoje hobije isto tako koje obavljam tijekom večernjih sati, treninzi i slično. Mislim da je to dobra organizacija i volja. A što se tiče muških klapa, ja zaista ne znam što se tu dogodilo. Možda ne znam, evo, možda muške klape više gažiraju, možda više idu na te nekakve... Više idu za novcem. Za novcem, da, a žene više pjevaju za gušt. A sada zatvorite oči, duboko udahnite, pa ćete zasigurno osjetiti onaj miris pečenih srdela, mora, smole bora. Ili pak, ako sve u nama utihne, sasvim sam sigurna da možete doživjeti onaj pjev cvrčaka i galebova, ili pak napinjanje jedara na maestralu, ili otkucaje sa starih kamenih zvonika. A pod zvonikom ona stara, klapska, iskonska pjesma. Upravo u tu sliku povešće nas mješovita klapa Maraška iz Zadra. Mješovita klapa Maraška osnovana je prije 3 godine i pjesmom prenosi tradiciju i kulturni identitet dalmatinskog klapskog izričaja. Jedina je mješovita zadarska klapa koja 2 godine za redom sudjeluje na festivalu dalmatinskih klapa u Omišu. Također je sudjelovala na brojnim smotrama i festivalima diljem Hrvatske. Njihova voditeljica je Jelena Lača, a večeras nam pjevaju Otvor vilo tu po Nistru i Uvijek ću te svojim zvati. Zatrne život, umiriše vrime i kroz žegu studen svrati. Još te molim, moja stara mati, kroz šture gledam, hoćeš li se vrati? Tija bi te takli, tija bi te ljubi, ka sunce more.
zatrne život, umirise vrime i kroz žegu studen svrati. Još te molim, moja stara mati, kroz škure gledam, hoćeš li sad vrati? Ti ja bi te takmi, ti ja bi te ljubi, ka sunce more, kad se triba budi, ne mogu više u pismi te traži. Uvijek ću te svojom zvati, galemi su moji smrti. Ti ja bi te takmi, ti ja bi te ljubi, ka sunce more, kad se triba budi, ne mogu više u pismi te traži. Uvijek ću te svojom zvati, galebi su moji smrti. Ti ja bi te takmi, ti ja bi te ljubi. Klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice dolazi uvijek u Zadar za vrijeme vojno-redarstvene operacije Maslenica. Kako su klapa koja djeluje u sklopu Hrvatske vojske i kako uvijek nastupaju na tim domoljubnim manifestacijama i obljetnicama, tako eto, smo se upoznali, pa mogu reći isprijateljili, jer je to već prešlo u prijateljstvo sa svima njima. I zapravo prije par godina rodila se ideja na tom jednom događaju, obilježavanje vojno-redarstvene operacije Maslenica, kako su spomenuli da će imati u Lisinskom obljetnički koncert 15 godina djelovanja klape. Tako se rodila ideja da bi možda im ja odradila taj program, jer su već do tad znali da vodim te klapske susrete. Uz potporu naravno generala Mladena Fuzula, koji je njihov šef, zapovjedništva za potporu pod kojim oni djeluju. I na njegov zapravo prijedlog još jednom, eto ja odradila program u Lisinskom. Dakle, to je bila, mogu reći, kruna moje karijere, jer nastupiti u najvećoj koncertnoj dvorani u Hrvatskoj je zaista čast. Posebno sa jednom od najboljih hrvatskih klapa. Priprema je trajala dosta dugo, trema je bila prisutna, to moram reći jer inače ja nemam tremu kad radim te programe, ali ipak u koncertnoj dvorani nastupiti, to je jedno novo iskustvo. Odradila sam u paru sa kolegom Franom Ridjanom s HTV-a i to se pokazala jedna dobitna kombinacija, jer ja sam bila dovoljno ozbiljna, on je bio dovoljno šarmantan i malo neozbiljan, ajmo reći tako da taj spoj je bio idealan. Dakle, ja sam napisala taj scenarij, čitav tekst. Frano mi je rekao, daj što ćeš ovo čitati, molim te, ovo ti je predugo. Ja sam rekla, slušaj, to moraš čitati, ja sam to tako zamislila i nikako drugčije. Ja? I zaista je koncert bio fenomenalan, koncertna dvorana je bila puna. Kad sam ja došla na pozornicu, bez papira, onako iz glave sam izgovorila, jer kako pišem taj tekst, onda ga i zapamtim, sva trema je prošla. Dragom kod 4 kantuna, kroz tihu varoš proći bi znao. Na rivu i Lustonac stari, dok tiho sniva Zadar grad. Ali vrijeme neumorno ide. Naša suradnja se onda nastavila i dalje.
tako da bilo je tu još puno koncerata. Mislim, ipak je to vojska i kod njih se ne smije niti pretjerivati, niti naravno... Imaju naravno određeni protokol. Tako je. Kratko koju rečenicu, onako svoju umjetničku baciš, kratko malo o njima i zapravo kako su oni vojska, oni su navikli na određena pravila i sad oni su u svim tojim svojim nastupima, sada ajmo reći navikli na mene jer znaju di ću ja upast, ne moramo se više niti dogovarati, nego ja odradim onako, mi se sad samo prije koncerta dogovorimo u kojim dijelovima ću ja upast, nešto reći o njima i onda odradimo koncert, ali Marko Bralić voli pričati, pa onda on nadogradi, dakle on... Zapravo on postane strana... Da, priredjan, tako je, da. On to nadogradi i on uspostavi tu komunikaciju s publikom, tako da malo ja, malo on i to ispadne zaista dobro. Evo sad nedavno smo imali u Zadru, znači kad je bila proslava vojno-redarstvene operacije Maslenica u Hrvatskoj kazališnoj kući u Zadru, bio isto tako izvrstan koncert, evo nadam se da ćemo i te snimke pustiti sada tijekom ovog razgovora. Tako da i tu nije bilo već, znači za Lisinski je bila baš jako velika priprema. A nakon Lisinskog to je već nešto ono što se uhodalo, ajmo reći. Rekli bi ušli ste u džiri. Da, ušli smo u džiri, to je to, da. I evo tu, mislim, sad opet nema veze s klapama, ali samo bi se nadovezala s obzirom na moju suradnju sa Hrvatskom vojskom i sa generalom Mladenom Fuzulom, kojim vam putem evo i zahvaljujem na svim angažmanima i preporukama na raznim manifestacijama u Zagrebu, da sam ove godine odradila i obljetnicu Dana oružanih snaga Republike Hrvatske, isto tako u Lisinskom i sad mi je bila manja trema. Ovo je prvo drugi put u Lisinskom. Neko bi rekao da ti, Vlatko, uopće nemaš tremu s obzirom na broj klapskih događanja koja si odradila po cijeloj Zadarskoj županiji. Ima li uopće mjesto gdje ti nisi vodila klapski susret? Pa ima nekih mjesta u kojima nisam bila. Evo nabroj nam onda one u kojima si bila. Evo ovako, znači ono što bi sada istaknula, a to mi je jako važno u životu, to su susreti klapa u Poličniku i Povljani. To su dva susreta koje radim od samog početka. U Povljani sam prvo radila, nakon toga sam odmah radila u Poličniku. To su dva susreta u kojima sam smotre klapa vodila u visokom stadiju trudnoće. Znači, bila sam trudna, evo, kad je pitanju Povljana u pismi, bila sam u 9. mjesecu trudnoće, znači termin mi je bio krajem 7. mjeseca, smotra je bila prvi vikend u 7. mjesecu. Ja sam rodila sredinom 7. mjeseca, znači da sam 2 tjedna prije odradila klapski susret. Moj sin danas ne sluša klapa, niti ih je ikad volio, iako sam ja bila uvjerena da će ih voljeti, jer je, dok je bio u Trbuhu, prošle brojne susrete klapa. Što se tiče Poličnika, isto tako. Ja se uvijek zezam, jedna mala anegdota i vrlo je često i rado je spominjem. Moja kćer se rodila na dan općine Poličnik, a ja sam isto tako odradila susret klapa u Poličniku doslovno nekoliko dana prije nego što sam išla roditi. Znači oni imaju susret klapa u 8. mjesecu u povodu dana općine koji je 29. kolovoza. Tako je, tako da su to dva susreta koje rado spomenem. I oni su nekako moji prvijenci gdje sam se ja zapravo kalila na neki način u tom svom poslu. Nije za zanemariti svakako susret klapa, odnosno smotra klapa u Pagu. To je moj grad. Taj susret ne vodim od početka, ali sam svu svoju ljubav unijela u zadnjih 10 godina koliko radim tamo. Reci mi, da li, evo, spomenula si svoj grad, svi mi koji te znamo i koji pratimo tvoj rad, znamo koliko si ponosna što si iz Paga. Da li tamo kad dođeš imaš nekakvu tremu ili si onako baš kao kod kuće? Pa određena trema možda čak i postoji, jer najgore ti je pred domaćom publikom nastupati. Svi oni tebe poznaju od kad si bio dijete, svi znaju te ko si, što si, kako si počeo i zapravo najteže je pred domaćima nastupati. Međutim, kad dođem na pozornicu, kad izgovorim prvih par riječi, onda sve to prođe. A opet treba znati da si pred svojom publikom zapravo pod najvećim povećalom. Jer tamo ti svaku grešku broje, sve vide, sve znaju, dok ti to recimo u drugim sredinama ne bi niti primijetili. A tamo ti od toga što si izgovorio, kako si izgovorio, da li si slučajno ubacio neku riječ koja je s naglaskom iz Zadra, to ti zamjere.
Jer ti si ipak Paškinja, ti moraš govoriti paški. Ja sad s vama književno pričam, ali kad sam u Pagu, onda se moram malo prilagoditi i svom dijalektu, tako je. I da ne govorim da ti itekako gledaju i što si odjenuo. Pa ako nemaš neki komad čipke, peružina, ročina ili slično, da će ti reći zato nisi stavi kad si ti Paškinja. Je? Zato ti, ali oni moraju znati, evo i poručit ćemo iz ove emisije, da ti vjerno širiš ne samo njihovu ljepotu otoka Paga, već svu njihovo kulturno blago. Da, evo, onda moram moram sama sebe pohvaliti. Ne, zapravo tu pašku čipku zaista s ponosom nosim jer ona je isto dio naše baštine, dio našeg identiteta i zapravo je vrlo bitno kod svih tih klapskih susreta da se prilagodiš ne samo tekstualno nego i vizualno. Znači, ne možeš doći na jedan klapski susret u nikakvoj minici, u nikakvoj, ne znam, robi koja nije prilagođena. Uvijek moraš neki etno detalj ubaciti jer to je naša etno baština. A ja sam tu ljubav prema svome gradu, prema toj isto tako jedinstvenoj paškoj čipki prenijela i na Pantovčak. Jer evo, 2 godine za redom sam za Dan državnosti vodila svečani prijem kod predsjednice Republike Hrvatske na Pantovčaku. Znači, nakon njenog obraćanja, onaj koncertni dio. I na oba ta puta bila sam odjevana u košulj na pašku čipku. 1 godine u bijelu, 1 godine u crnu. Ako me budu zvali iduće godine, onda će biti opet neka nova kreacija. Znači, taj neki detalj moga grada uvijek mora biti prisutan sa mnom. Mi ćemo o Pagu sigurno svakako govoriti i o tom tvom kraju kroz našu emisiju, jer znamo da su tamo isto aktivne klape, klapa Sol, jel tako? Tako je. I klapa Peružini, koja je zaista postala jedna od najboljih, ne zato što sam ja sad iz Paga, nego moram reći jedna od najboljih ženskih klapa u Zadarskoj županiji. Finalistice su Omiškog festivala već 2 godine za redom i treba posebno naglasiti da one nemaju da nemaju, znači, glazbeno obrazovanog voditelja, već ih vodi Sanja Buljanović koja je priučeni voditelj, ali zaista postići taj uspjeh, biti u finalu Omiša, to je velika stvar. Vlatka, ja bih s tobom razgovarao i do sutra o ovim temama, ali jednostavno vremenski ne stignemo, no bit će svakako prilika jer bit će naših emisija i naših klapskih puta, stoga ostanite uz program Diadora televizije i vidimo se u nekoj idućoj prilici. Lijepi pozdrav!